Saradnja Republike Srpske i Vojvodine, koja je formalizowana prije 2 godine, već ima vidljive rezultate kroz realizaciju zajedničkih projekata prema evropskim fondovima, ali kada je u pitanju pomoć stručnih službi u poljoprivredi, prekograničnoj saradnji te očuvanju kulturnog nasljeđa. U planu su i drugi projekti, istakli su gosti. Saradnja na prvom mjestu treba da bude u oblasti privrede, kulture, turizma i svih onih oblasti koji se tiču ljudi sa ovih prostora. Član odbora Narodne skupštine Republike Srpske za evropske integracije i regionalnu saradnju Srđan Mazalica, koji je prije nekoliko mjeseci ispred Narodne skupštine boravio u Vojvodini, kaže da mu je drago što je nastavljena ova saradnja, posebno što se uvjerio da postoji veliki interes u Skupštini Vojvodine za produbljivanje odnosa sa Republikom Srpskom. Ono što bi dvije skupštine, dva parlamenta mogli da rade zajedno je da zajednički iniciraju također neke, da se u nekim oblastima ostvaruje saradnja između izvršnih vlasti u Republici Srpskoj i između Republike Srpske i Vojvodine. Mazalica je naveo da je za Srpsku izuzetno važna i politička podrška koju Republika Srpska ima iz Srbije, ali i finansijska koju naše opštine dobijaju za brojne infrastrukturne projekte.